kada Allah kaže dalika kitabu la rejbe fihi hudan lil muttaqin, ovo je knjiga koju sumnje nema, ona je uputa bogobojaznima. Onda Allah pojašnjava ko su bogobojazni. Šta kaže? Prvo kaže alladine yu'minune bil gajbi, koji vjeruju u gajb. Prvo su ostali bogobojazni ljudi. Vjeruju ono što ne vidi. Dođe ti poslanik i kaže ti ima Allah, ima melek Džibril, ima sudni dan, ima kazna u kaburu, ima... Ti kažeš, vjerujem. Nisi vidio. Ako budeš svaku meselu vraćao svom razumu i dok tvoj razum ne potvrdi tu meselu, ne vjeruješ u nju, onda je tvoj razum onaj kome mi robujemo, a ne Allah. Jer ti kao nije moj mozak potvrdio. Znači, mi čekamo potvrdu tvojeg mozga i nam je dovoljna hadis. Ma ljudi koji obi hadis kaže, nema kazne u kaburu. To je, kaže, nije vrdostan. Kaže, to ne može pojmiti. To mozak neko mjerilo Buhari i Muslimu i hadisima koji su u Buhari i Muslimu. Treba da on dođe, to mozak potvrdi. Postaje hadis sahih kad ti potvrdiš mozgom svojim. To je smiješno. Zato je dio naše vjere vjerovanje u ono što ne vidimo. O čemu smo obaviješteni. Zato je Abu Bekr radijallahu anhu jednim postupkom pokazao koliki je on mu'min bil gajb. Kad smo došli ljudi u Meki i rekli mu, jesi čuo šta tvoj prijatelj priča? Šta kaže priča? Priča kaže da je sinoć u jednoj noći otišao iz Meke u Jerusalem i popeo se na sedmo nebo i vratio se nazad. To je prije bilo nezamislivo. Danas neko kažeš, pomožeš to avion, odi i se vrati. Ja nije bilo toga. Čuo, mjesec danas da puti u jednom smjeru. Mjesec u drugom smjeru, još na nebo. I sve jedno, vratio se u dijelu noći. Kaže, ja Bekr, kaže, je li rekao tu? Kaže, jest, istina je rekao. Kaže, vjeruješ mu to? Pa ja mu kaj vjerujem još veće stvari, vjerujem mu da mu dolazi opet od gospodara svjetom, ne vjerujem da ošao do Jerusalema. To je čudno. Ta iman u gajb je prva odlika tih bogobojaznih ljudi. Allahu